Takođe, od ove godine je UEFA Kup transformisan u novo takmičenje koje se zove UEFA Evropa Liga i u kojoj su u grupnoj fazi takođe centralizovana TV i delimično centralizovana sponzorska prava i svakom učesniku se garantuje minimalni prihod, svakom učesniku grupne faze se garantuje minimalni prihod do 900.000 evra. Pored toga postoji i fond solidarnosti, takozvani, iz koga određene nadoknade dobijaju klubovi koji su učestvovali u kvalifikacijama za grupne faze tih takmičenja i koji nisu uspeli da se plasiraju. Tako da će, recimo, u ovoj godini fudbalski klub Partizan po ta dva osnova od UEFA prihodovati više od 10% budžeta. Naravno, sada bi moglo da se zaključi da govorimo o primjerima koji nisu adekvatni. Ja sam pomenuo Francusku, jednu od najvećih i najmoćnijih zemalja Evrope, i ja sam pomenuo UEFA, čija takmičenja na globalnom nivou uživaju ogroman ugled i popularnost. Međutim, postoji primjer Kipra, gde vodeći klubovi za nacionalnu ligu od centralizovanih TV i sponzorskih prava imaju godišnji prihod od 1.000.000 evra. Kipar jeste zemlja koja ima veoma visok bruto nacionalni dohodak po glavi stanovnika, međutim, to je zemlja koja ima svega 750.000 stanovnika i koja ima relativno nizak kvalitet fudbala. To njihovo dostignuće u pogledu prihoda od centralizacije TV i sponsorskih prava sigurno je uticalo da oni već drugu sezonu uzastopno imaju svog predstavnika u grupnoj fazi UEFA Lige šampiona, dok je poznato da je Srbija, nažalost, za 17 godina postojanja tog takmičenja samo jednom, 2003. kada se Partizan plasirao, imala svog predstavnika u grupnoj fazi Lige šampiona. Kakva je trenutno situacija kod nas? Mi imamo situaciju da su TV prava i naslovno sponzorstvo naming rights za domaću ligu, Superligu Srbije, prodata za ukupno nešto više od 500.000 evra godišnje i od tog prihoda se finansiraju troškovi službenih lica i troškovi funkcionisanja zajednice. Klubovi, učesnici Superlige, nemaju nikakav garantovani prihod. U nacionalnom kupu, u LAV kupu Srbije, situacija je, recimo, nešto malo bolja, jer od centralizovanih TV i sponzorskih prava pobednik tog takmičenja stiče prihod od oko 81.000 evra, finaliste stiče 51.000 evra, ostali učesnici znatno manje. Mislim da se ta situacija može nazvati jednom vrstom apsurda, jer smo mi de jure i de facto profesionalni klubovi, od kojih navijači i sportska javnost očekuje vrhunske rezultate. Međutim, učestvujemo u takmičenjima koje su po svojoj prirodi, po svojoj ekonomskoj prirodi, suštinski amaterska. Možda se nameće zaključak da je to odraz niskog kvaliteta domaće lige, opšte ekonomske situacije u zemlji, slabe posete utakmicama, međutim, relevantna analiza i podaci govore da to baš nije tako. Govorim pre svega o rejtinzima TV prenosa domaćih utakmica. Bilo koja utakmica u kojoj je jedan od partnera Partizan ili Crvena zvezda, bez obzira na protivnika, ima veći rejting
nego utakmice iz stranih liga koje se prenose na domaćim televizijama, pri čemu naravno rejting međusobnog susreta Partizana i Crvene zvezde je iznad rejtinga gledanosti utakmica u Ligi šampiona. Dakle, iz ove tabele mi nedvosmisleno i pouzdano možemo zaključimo da domaći fudbal ipak privlači veću pažnju gledalaca u Srbiji nego bilo koja utakmica iz stranih liga. Postoji jedan primer koji je interesantan i svež. Nadam se da se moje kolege iz košarkaškog kluba neće naljutiti. Nedavno smo igrali utakmice u istom terminu. Termini su se poklopili. Obe su bile prenošene u isto vreme na dve različite televizije sa nacionalnom frekvencijom i rejting gledanosti fudbalske utakmice je bio duplo veći, iako, nažalost, Partizan ne postiže uspešne rezultate u ovogodišnjem takmičenju UEFA Eurolige, dok košarkaški klub već nekoliko godina unazad postiže izvanredne rezultate u Evropa Ligi i ima apsolutno pozitivan odjek u javnosti. Ovo ne znači da sponzori ne treba da se upute u košarku, već samo da u fudbal ipak daju malo više. I troškovi su nam veći u krajnjoj liniji.